Ovo je helenistička nekropola, ali i deponija u zetskom selu Gostilj. Prvo, to je kabasti, komunalni otpad, biljni otpad, kao što možete vidjeti. Mi ne možemo nikoga imenovati po na osob, nemamo precizna saznanja ko odlaže enormne količine otpada, ali pretpostavka je da to upravo odlažu stanovnici sa područja gravitirajući ih naselja. Šest decenija lokalitet Velje Ledine vodi se kao kulturno dobro od nacionalne važnosti, ipak obilježja za to nema. Ti predmeti koji su arheološkim istraživanjima tada i pronađeni nalaze se u javnoj ustanovi muzeje i galerije Podgorice. Tu se nalazi i novac poslednjeg Ilirskog kralja Gencija, kao i keramičke posude sa grčkim nekim uticajima. Osim toga tu je i nakid, fibule, prstenje, ogrlice. Tu je iskopano 56. oko, tokom arheoloških istraživanja, iskopavanja, 130 grobova. To je nekropola posljednje Ilirskog plemena, Labeati. Mi imamo u planu kao opština da uputimo inicijativu Upravi za zaštitu kulturnih dobara kako bi se postavilo neko obilježje, kako bi se promijenila svijest stanovnika ovog područja i ne bili u buduće izbjegli ovakav prizor kakav da nas vidimo na ovoj lokaciji. Zato svake godine umjesto novih iskopina velje ledine bivaju pretrpane smećem. Gradsko preduzeće Čistoća navodi da će akcija čišćenja uslijediti narednih dana. Obavještavamo vas da je čistoća navedeni lokalitet uvrstila u godišnji popis neuređenih odlagališta na teritoriji glavnog grada sa planom sanacije i da će isti ishodno planiranoj dinamici biti očišćen u narednom periodu. Također napominjamo da se zbog nesavjesnog odnosa pojedinaca ovaj prostor svake godine obuhvati pomenutim popisom i izvrši čišćenje istog. Kako bi se izbjegle ovakve slike iz opštine Zeta, podsjećaju građane da u Goričanima postoji reciklažno dvorište gdje mogu odložiti kabasti otpad.